Kristijan Golubović i Emil Kamenov fizički su nasrnuli na Uroša Čerkića, što je rezultiralo njihovom diskvalifikacijom, a ubrzo potom Čerkić izveden iz zadruge i uputio se ka urgentnom centru, gde su mu ustanovljene lakše telesne povrede. Ipak mnogi tvrde da je pravi nasilnik zapravo sam Uroš. On je od 9. septembra, kad je počela nova sezona, izvršio agresiju prema mnogim takmičarima. Jelenu Golubović je polivao, uništavao imovinu i cepao stvari. Adama je čupao i sve stvari mu ubacio u smeće. Necu i Peću je urnisao, polivao salatama, smećom i uništavao im lične stvari. Za drugara i glumca Uroša Čerkića napustila je i nevenčana supruga zbog porodičnog nasilja. Nekadašnja manekenka prijavila je kaskadera u martu prošle godine, kada je stavila tačku na njihov odnos. I nakon svega postavlja se pitanje, ko je u celoj ovoj priči zapravo pravi nasilnik.